Ratni avioni ruske vojno-kosmičke snage izveli su 13. januara novu rundu vazdušnih napada na teroriste ISIS-a u centralnom delu Sirije. Mete su bile brojne pećine i bunkeri u pustinjama Homs i Deir el-Zor, koji su teroristi koristili kao skrovišta. Prema Sirijskoj observatoriji za ljudska prava sa sedištem u Londonu, u udarima je nastradalo 11 terorista, a najmanje 20 ih je ranjeno. Broj poginulih u vazdušnim napadima mogao bi da poraste jer su mnogi ranjeni u kritičnom stanju. Intenzivni vazdušni napadi nisu odvratili teroriste ISIS-a koji su kasnije napali položaj nacionalnih odbrambenih snaga u blizini grada Al-Bukamal. Dan ranije teroristi su izvršili raciju na položaj obaveštajne uprave sirijskih vazduhoplovnih snaga u blizini grada Al-Kashma u južnoj oblasti Deir ez-Zora. Tri policajca su poginula, a petoro je ranjeno.